program lokalnog ekonomskog razvoja opštine Stara Pazova u periodu od 2018. do 2023. godine strateški je dokument neophodan uz strategiju održivog razvoja. Sadrži mere koje su prepoznate i podeljene u tri osnovne grupe. Prva grupa koju prepoznaje program lokalnog ekonomskog razvoja jeste program podsticaja zapošljavanju. Druga grupa je program podsticaja investicionom razvoju i treća grupa je program podsticaja konkurentnosti na nivou lokala opštine Stara Pazova. Usvajanju od strane odbornika Skupštine opštine prethodile su saglasnosti od Ministarstva financija i Komisije za kontrolu državne pomoći. Planirane ciljeve i mere za ekonomski razvoj će u narednih 5 godina pratiti ostali planski dokumenti i godišnji budžeti. Na godišnjem nivou posle će da prate ostali dokumenti planski, pa tako i budžeti tih godina za koje on obuhvata, koji će biti analitika ovog velikog programa lokalnog ekonomskog razvoja. Od 40 prisutnih odbornika, čak 35 je glasalo za predlog da se 2. avgust proglasi za dan opštine Stara Pazova. Među 25 tačaka dnevnog reda koje su usvojene bili su rebalansi, finansijski planovi i programi poslovanja javnih preduzeća Toplana, Urbanizam i Opštinska stambena agencija, Doma zdravlja, Centra za kulturu i Centra za socijalni rad, predškolskih ustanova Poletarac i Radost, turističke organizacije i Opštinskog Crvenog krsta. Lokalni odbornici su usvojili rebalanse finansijskih planova mesnih zajednica, 9 mesnih zajednica osim Belegiša za 2017. godinu, a također su imenovani i novi članovi ispred lokalne samouprave u 2 osnovne škole u Staroj Pazovi, u školi Čmelik i u školi Simeon Aranicki. Odbornička pitanja su se najviše odnosila na radove i komunalna uređenja mesta u kojima žive.